Tokom ove više mjesečne, da kažemo, rada policije, pronađena je veća količina heroina, a jutros tokom pretresa pronađena je određena količina materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu heroin. Također pronađena je određena količina mobilnih aparata, određena količina novca, kao i drugi predmeti koji će poslužiti, znači, za dokazivanje navedenog krivičnog djela. Nakon kriminalističke obrade lica će biti predata kantonalnom tužilaštvu.